Da se dogovorimo, ovdje ima Biba. Toni, ajde, daj djevojče. Ajde, pogledajte to. A, pa šta će ovo? Nosi ga. Vežite se, polećemo, Vežite Ugi! Emitiranje u našem programu imate slučajno kvalitetan primjer
Vidiš ti ove bate, ej, muzike lipe, evo te ove. Fizioterapeut Joža Blažić. Idemo sada sa šampionskom momčadi, broj 4 Zoran Svetelić. Broj 5 Velimir Sperasović. Broj 6 Luka Pavićević. Broj 7 Tori Kukoč. Broj 8 Sobi. Broj 9 Teo Čiznik. Broj 10 Ivica Burić. Broj 11
Kabak. Broj 14, Dino Rađa. I broj 15, Paško Tomić. Ovim je ova svečanost i završena. U nedjelju u 19:30 slavlje prvaka Evrope igraju Jugoplastnika